Podmladak Radničkog upisao je nova 3 boda na svoj konto nakon pobjede na domaćem terenu protiv ekipe Novog Sada rezultatom 2-1. Radnički je poveo krajem prvog poluvremena, a prednost je udvostručena nakon penala početkom drugog dela utakmice. Usledio je brz odgovor gostujućeg fudbalera i pogodak za 2-1, gol koji je vratio na izvesnosnu utakmicu. Novosađani nisu uspjeli da kazne propuštene šanse i lošu realizaciju naših dečaka, a ključni moment desio se kada je naš golman uspio da skine zicer 7 minuta pre kraja utakmice.